Derventska ulica Kralja Petra I. zasijeće u novom ruhu s obzirom da je potpisan ugovor o rekonstrukciji oštećenog dijela ulice i to u iznosu od 743.749 maraka. Rekonstrukcijom ovog dijela, kojeg Dervenčani nazivaju od Harmana do kružne raskrsnice rampa, bit će završena cjelokupna rekonstrukcija glavne ulice, a izvođač radova je derventska firma Geokop. Radili smo centar grada, trge, Trg oslobođenja, pa smo radili Trg pravoslavlja, pa smo to sve radili do dijela iznad MUP-a i sad smo potpisali ugovor na 743.000 da se završi kompletna ulica sa hortikulturom, sa kanalizacijom, sa priključcima vode, sa trotoarima i svim pripadajućim. Iz rukovodstva Dervente kažu u proteklom periodu uloženi su višemilijonski iznosi u razvoj saobraćajnica i infrastrukturu ovog grada. Najavljeni su i novi projekti za naredni period. Do sada smo uložili oko 2,5 miliona u uređenje ove naše glavne ulice Kralja Petra. Danas smo potpisali još jedan ugovor kad govorimo o vatrogasnom domu, u koji smo do sada uložili 998.900.000, to je milion maraka. Za par mjeseci vatrogasci će biti na novom lokalitetu i danas smo potpisali ugovor da riješimo grijanje. Za izgradnju sistema grijanja u vatrogasnom domu grad je izdvojio 42.480 maraka, a da se Derventa iz godine u godinu izgrađuje i da se radi na sanaciji dotrajalih objekata i puteva, primjećuju i građani. Što se tiče Dervente, Derventa je jedan sad divan grad, posle ruševine bila je drugi Vukovar, danas je to nešto sasvim jedna druga priča. Poslednjih godina i tu naglo ide i dosta se gradi. Gradi se sve. Derventa se promijenila u svakom pogledu. Derventa se razvija na svoj način. Sve se primijeti. Zato i kažem, Derventa nije ono što je bila. Derventa se razvija i gradi se i to je u redu. A da se ne osjećam lijepo, ne bi ni bio tu. Radovi na dijelu ulice Kralja Petra I. izvodit će se narednih 6 mjeseci, kada bi glavna ulica trebala da bude potpuno modernizowana.